Mal nemá všetko. No myslím, že nás je snad. Hej, môj druže. Ja ho nemogu. Odi makarim. Šta radi? Moji drugari. Gdje ste gospodo moja? Ulazimo u novi game, igramo protiv Nasusa, First Blood, bravo brate, pa nije ni startao game, već smo ga loše krenuli, a? Pustit ćemo da puša wave u nas. Ma bro. Čemo tako može. Bjeri. Kako? Sad mi nije valjda ja pušam sad njega. Sad ga ne pušam. Može. Moram malo biti agresivni. Ne može, sad smo propasili wave state. Sad ćemo vardat, ne bi došao onaj kralj. Znači ono ovdje frizat, neće frizat. I'm back. Ma neće back. A super, sad mogu ići back. Super. Dobro. Malo ovdje trimat wave. Tako. Ne. Ne. Op. Dobro. Malo ima šetka vrlo. No, mislim da nas je snad. Hej, moj druže. Jao, ne mogu. Odi makarim. Šta radi? Moji drugari. Ha! A znao sam njima hekerim dok je ostao onako. Može, ode back.
Pa neću ćeš ako, ako će kompletan wave ostaviti. Sada idem back. Kako su oni? Poginu... A kako je moj minion brži, jači nego njegov? Ajmo ga sad ne ultio. Tako. Ult. Hoće. Jaaa, otkud mu sad ulti, pa je moje 20 sekundi još. Ne blizu, tako, kod tebe. Vrta, bravo. Bravo. Ma ja tu je. Moram napustiti, mi puša u mene. Čekamo ovdje da let neke minione. Tako, tu. Sad ga možemo ljubiti. Sve animari je fajl gluposti. Sad ga upiti i kroz... Tako. I kroz ulti. To si za aviona vidjela. Ham sad uzet koji... Otiče by backhackerim. Koji plate, brate. Dva plate. Jao, nemam. Jao, i bilo je. Jao, nisam vidio kako se ovako vision ovaj. Dobro. Ulti. Već uzeli turret. Šta ti još nasuse? E sad ćemo se malo tuć, a? Dora, ali mene dobro. Ja bi sad mogu vidjeti gdje sa Ignite-om njega mogu biti. Možda, da vidim imamo heal ono, imamo, sad ćemo s pobicanjem. S Ignite-om ga mogu sigurnut. A bez Ignite-a, riskantno, imam 5 zraša sad. Sad možemo se tradati njega. Op. Dobro, ajde. Nema veze. Idemo mi... Op. Tu ja iću okolo. Idemo. Idemo. Okolo. Kole. Okolo.
Ajmo. Ja, ovaj sam zeznuo se ovdje. Ja sam se zeznuo. Ja, nisam imao level 11. Kako sam se zeznuo ovdje? Ma bez igram ovdje. Teško ćemo ovo dobiti, imamo AD carry, a mi nemamo, u stvari ovaj... Nemamo i blice. Tako. Sad ćemo okolo ići farmat. Jo, pa ne mogu ga sad ići okolo kad su oni kompletnu mapu preuzeli. Kako ću ići okolo? A imam ovo. Jo. Imam sad uzeti ovo i... Nas je tu. Ja sad jednu zavitim. Šta vi radi, doktori moji? Opa! Šta ti tu, druž? Dobro, otpusti mi taj Vinion. Vinion, Vinion, ne, ne, ne! Idemo gore. Sačuvajte ovo. Dobro. Sad imamo i... Brate moj, koji ti doktor? Bravo. Ne mogu stići, ne mogu. Imao sam 5 dark, ali nema prejak damage ima. Hop, hop, to je defala. On će ga ubiti. Ma ja. Bravo. Good job. Nas su dole, dobro, ajmo srušiti ovo, a sad će doći ovaj Draven i Sena. Samo bar uzeti ovaj, a Sena mi idu, ako dođe Draven ubijem ga. Česu. Evo, Jovan je došao. Jovan je ta ubijem. Jaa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 
Če nas to naspravi, jak je bila, aha. Hoću. Jao, mrtav.
Ajmo ga, ne, doktor, mrtav. Bravo, doktor. Nek maš otam. Oh, what the? What? Dobio Zeda. Pali, pali, pali. Dobro. Dobro, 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 ćemo na mid. Na bot, još, šta hoće on? Hoće, još ostati na mid. Slabo ovo igram. Slabo, slabo, kako može. Ovo će biti one. Ali ćemo ovaj turret uzeti za 3 sekunde. I one ta ubijemo. Par ja mislim tako. Sad ćemo spavit sa njim. Mrta. Bravo. Dobro. Mogu 16. Hvala. To radiš. Što je lik ne zna igrat. Bravo. Imam. Imam ovo da ga probijemo. Sad ćemo da vidimo, možda ovom smjeru level 16. Bravo. Brate moj, kako damage ima. E moj Zed. Ništa, ne zgotira game. Ajmo Nasa poderati. Nas.
Dobro, 16, a i ja sam dobro. 19. Dobro, ajde ovo sad pekić. Tako. Tako. Kako, brate? Sad ćemo na zmaj kad uzmemo ovaj wave. Dobro. Jao na, jao. Hajmo sad. Pušat. Ne dajem back. Dobro. Nas flash. Dobro. Imao sam puno golda, ako ćemo pravi. Ako ćemo biti realni. Ja gledaj sad one shot. Jao! Doktora. Dobro, jop! Op! Op! Svi gore, svi gore. Mid, mid, mid. Bravo. Dobro. Dobro. Jao, šteta. Šteta, brate, kakav support diff. Bježi, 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 druže, nazad, mrtav si. Evo, ne, ni varda, ma ja. Jao. Sad to bi. Bravo. Uf. Bravo. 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 Bro!
Vidi Zeda, nije uzao minione. Jao. Bravo, doktore moj! Jao! Jao, kakav game! Vjer! Doktore, hajde reci šta mi je. Bravo! Hajde reci šta mi je, kakav game, bravo bobci, svaka čast, jao, dobar game. 24 poena, dobro, 125, nastavljamo. Outdamageovali smo Nasusa, 2,7 miliona poena Nasus. Dobro, mogli smo bolje lane, ali dobro. Vidimo se u sljedećem game.